Rudarski posao je na prvi pogled naporan i težak, ali ko jednom uđe u jamu i ko zagrize rudarski hleb, vrlo teško se odriče tog poziva, kažu stariji i iskusni rudari. U odnosu na ranije godine, sada je daleko lakše raditi na kopovima. Malo je sada možda bolje što se tiče transporta rude, doturanje rude, imamo dizel opremu, što ranije nije bilo, a rudarski deo posla, baš samog rudara, bušača je ostao isti u zadnjih 30-40 godina. Mali pomak smo napravili uvođenjem dizel opreme i elektro opreme na bušenje bumera, ali je to sasvim malo, međutim u buduće planiramo da težimo sve humanitijem radu i rudara i olakšavanju uslova za rudarski život. U prisustvu Branislava Jovića, čija je firma Trend Company većinski poverilac rudnika, Mladomir Đorđić, vršilac dužnosti generalnog direktora, podsjetio je na istorijat rudnika Grot, iznevši podatke o trenutnim kapacitetima, ali i planovima za naredni period. Mislim da ne možemo da budemo nezadovoljni onim što danas radimo i kako danas radimo. Sa nekim nivom proizvodnje od prilike oko 160.000 tona rovne rude u toku godine, što rezultira nekim 11.500 do 12.000 tona koncentrata olova i cinka našim finalnim proizvodom. Naša stremljena i nastojanja u ovom periodu su da to polako pomeramo ka višim ciljevima, da dođemo u nekom bližem periodu nekih 180.000 tona rude i do 15.000 tona koncentrata, da bi tu granicu pomerili do oko znači i 20.000 tona rude mesečno koju trebalo odkopavamo, a samim tim da dostignemo i nekih 18.000 tona koncentrata proizvodnje godišnje. Rukovodstvo okruga i grada podržeće menadžment rudnika i radnike da se izbore za opstanak ovog značajnog kopa. Rudnik, dakle, ima jednu pravnu situaciju, drugu ekonomsku, koje nisu u skladu, kontradiktorno. Ekonomski potpuno, po meni, uredno radi, posluje, a sve što se uradi se odmah proda i sve je u izvozu, sve što se izveze se naplati, sve svoje obaveze firma prema državi, prema lokalnoj samoupravi, prema radnicima pre svega izvršava i na drugoj strani imamo komplikacije vezane za pravni status firme, ali nadam se da će to u narednom periodu da se prevaziđe. Primećujem da sadašnje rukovodstvo naše države prepoznaje značaj koji rudarstvo ima u Srbiji, prepoznaje prirodna bogatstva kojima mi raspolažemo i siguran sam da će u narednom periodu doći bolji dani za rudarstvo, a samim tim i za rudare i na taj način im se težak posao koji oni obavljaju olakšati, poboljšati uslovi rada, poboljšati plate. Svečanosti su prisustvovali i narodni poslanik Miroljub Stojičić, general Zoran Lubura, načelnik policijske uprave Slađan Milinović i brojni gosti.